Kiša koja je tokom večeri padala u Inđiji ili Partizanova utakmica u Ligi šampiona koja je bila na televizijskom programu, razlozi su sigurno slabom odzivu u svečanom otvaranju manifestacije Dani italijanskog filma koja se po sedmi put održava u našem gradu. Oni malobrojni ljubitelji filmske umetnosti, koje ništa nije omelo da dođu u kulturni centar, prisustvovali su u projekciji komedije Različit od koga, a pre toga i svečanom otvaranju Dana italijanskog filma, čiji je jedan deo bio posvećen i poznatom inđijskom slikaru italijanskog porekla Franji Soteliju. O ovogodišnjim danima italijanskog filma za naš program govori Saša Milivojević, direktor kulturnog centra. Prosto svaki put kada radimo neki festival, prosto negde se ovo može nazvati festivalom, praznikom italijanskog filma, pokušavamo da cela ta priča negde ima koncept. Tako smo radili ovoga puta, naime negde je sada već, da kažem, u prošlosti nametnuto kao pravilo da dani italijanskog filma imaju kao svoj deo programe omaš jednom velikom italijanskom reditelju, ovog puta je to Vittorio De Sica, jedan od gradonačelnika neorealizma italijanskoga, potom jedan osvrt na savremeni italijanski film, ubacili smo i koji dokumentarac italijanski, znači jedan normalno, jako je teško to sve u 4 dana koliko traju dani italijanskog filma onako prosto prikazati i predstaviti, ali pokušaj osvrta na neke savremene tokove italijanskog filma kao i na italijanske klasike. Milivojević je dodao da će posle zvaničnog završetka dana italijanskog filma i tokom decembra, utorkom i sredom, biti prikazivani filmovi italijanske kinematografije, na čije će projekcije ulaz takođe biti slobodan. Gosti na svečanom otvaranju dana italijanskog filma u Inđiji bili su Vittorio Sega, predsjednik Circolo di Cinema Adria, Marco Asunis, predsjednik Federacije filmskih klubova Italije i Nada Savković, predsjednik Circolo Amarcord iz Novog Sada.